Zašto BHRT? Informiše tačno, kontinuirano i nepristrasno. Objašnjava društvene fenomene. Omogućava javnu debatu o otvorenim pitanjima. Promoviše politički pluralizam. Promoviše društveni pluralizam. Prati ekonomska kretanja i socijalne potrebe građana. Pomaže u razumijevanju regionalnih, evropskih i svjetskih politika. Podržava demokratske slobode i ljudska prava. Štiti pravo na komentarisanje i kritiku. Vaš je prozor u parlamentarni svijet Bosne i Hercegovine. Zato što volimo Bosnu i Hercegovinu.